بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. يا حامل القرآن. Savjet za davu mešihata islamske zajednice u Srbiji vas obavještava da je počeo upis kandidata za školu Kur'ana časnog. Svi zainteresirani se mogu javiti do 31. marta u periodu od 8 do 15 časova. Ulica Borski KBB kod zgrade ženske medrese. Ili telefonom na brojeve 064 889 1503 i 020-311-844. Nastava će se odvijeti u četiri nivoa. Prvi nivo, učenje harfova arapskog pisma. Drugi nivo, učenje tadžvida, ispravnog čitanja Kur'ana. Treći nivo, učenje ameđuza. Četvrti nivo, učenje Kur'ana na pamet, hifz. Muhafizi će biti hafizi Almir Pramenković, Abdurrahman Kujević i Irfan Malić. Škola Kur'ana časnog.